U nastavku emisije govorimo na temu kako stvari stoje. Srbi su kažnjeni kad god su potpisali bilo koji mirovni sporazum. U ovom trenutku i danas govorimo o Dejtonskom sporazumu. Nekadašnji potpredsjednik vlade Jugoslavije, gospodin Nikola Šenović, ovog je naš gost. I predsjednik srpske vlade. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Danas se podsjećamo Dejtonskog sporazuma i posebno negde definišemo ga za ove nove generacije koje možda ne znaju ni šta je on značio, ni čemu je služio i šta danas zapravo taj Dejtonski sporazum znači. Hvala vam. Hvala što ste došli. Nikola, danas se zbog NIS-a govori da Srbija mora da donese istorijske odluke. Mi smo donosili neke istorijske odluke i Dejton je bio jedna od tih istorijskih odluka. Čak je bio deo rukovodstva ovde u Srbiji dok je Slobodan Milošević, dok je delegacija bila u Dejtonu. Bilo je i neki nacionalističkih krugova i u socijalističkoj partiji koji su fantazirali da se Milošević proglasi za izdajnika, da mu zabrani povratak u zemlju. Bilo je svega ovde i svačega i potpredsjednik partije je tad smenjen, Bora Jović, njegovi memari su izašli. Ali Milošević je iz toga izašao kao faktor mira i stabilnosti. Mi smo verovatno najbolju akviziciju, najbolju prodaju imali, prodaju Telekoma. Velike su to bile pare, sređena ekonomska situacija, zaustavljena ona hiperinflacija. Srbija je mogla da dane dušom u tom prvom periodu. Jesi ti mislio da mi krećemo ka nečemu što smo propustili nekoliko godina ranije? Pa, nažalost, bilo je mnogo jasnih znakova da kriza nije gotova. Da kriza ima samo jednu fazu pozitivnu, ali mi imamo 91. krajem 91. ti znaš najavu ambasadora Cimermana da ako intervenišemo na Kosovu da će Srbija biti bombardovati Beograd. 91. nama prete bombardom. Jeste. Znači, onda imamo u Dejtonu pokušaj da se uvede Kosovo u priču, ali da se uvede na taj način da, pošto mi treba 96. da se povučemo iz istočne Slavonije, da se 97. povučemo sa Kosova. To je bio predlog u Dejtonu. Naravno, Milošević je odbio. Onda je Dejton napravljen i ta pozitivna atmosfera u sprovođenju Dejtona, koliko god bila važna, ona nije bila kraj krize, pokazalo se. Čak nam nisu ukinuli ni sankcije. Evo, Milošević je zvao u New York Vlatka Jovanović koji je bio u Jedinim nacijama, jer njemu su obećali kad potpiše i kad pristane na sporazum u Dejtonu da će automatski biti ukinute sankcije. A ostao je spoljni zid sankcija i nas su i dalje mučili. Znači, o čemu se radi? Savet bezbednosti ukinuo sankcije. Prema tome, sve sankcije. Međutim, mi smo primetili da Amerika bez objašnjenja pravi neke finansijske blokade, blokira firme koje rade sa nama i Milošević je imao jedan susret sa Voranom Kristoferom i pitao je, dobro, šta je ovo? On je rekao, pa to je spoljni zid sankcija. Ček, to nigde ne piše, nije nikakav pravni dokument. A on je rekao, to je naša polisa osiguranja. Da potegnemo ako vi idete levo ili desno. Znači, to je, evo i sad se odvija na 100 načina ta ista priča. Ono što je važno, do Dejtona se došlo posle krvavog rata koji je nastao zato što je osnovni princip na kome su živeli narodi u socijalističkoj Jugoslaviji, u svakoj republici pa i Bosni. To kad kažemo živjeli su kao konstitutivni narodi, zvuči ovako neki termin koji nije jasan. A kako je to izgledalo? 3 naroda u Bosni su bila predstavljena svojim predstavnicima ravnopravno od mesne zajednice do federacije. Svuda je bilo trojno. Nije najvažnije ko je konkretno bio većina, uvek je neko bio većina, ali bila su uvek sva 3. Bila su 3 najvažnije funkcije u svakoj opštini. Bio je sekretar komiteta Savez komunista. Od dna do vrha države. Jeste, znači Savez komunista, predsjednik opštine i predsjednik opštinske vlade, tako se onda zvao. Ta 3 u Bosni su bila iz 3 naroda.
do gradonačelnika Sarajeva, pa do njihovih delegacije u Skupštini Savezno i tako sve. Svako jutro ste to videli. Zašto je to napravljeno u socijalizmu? Da rat koji je imao tako strašne žrtve, Drugi svjetski rat, može da se ta silna emocija i žrtve kontrolišu ravnopravnošću. Pa smo to zvali bratstvo i jedinstvo. Problem je što je posle raspada Jugoslavije pod navodnom demokratijom sa tezom jedan građanin, jedan glas u Hrvatskoj, Bosni, preglasan srpski narod, tako što su sad ovi koji su, pošto je jedan glas, jedan građanin, jedan glas, onaj koji je većina, on odlučuje o svemu. Tako je. A Srbi su rekli, čekaj, ovu smo državu i mi stvarali i mi smo krvarili za nju i bez ravnopravnosti... I mi smo najveće žrtve. Tačno, bez ravnopravnosti nema zajedničkog života. Na kraju je Dayton, ako je nešto posebno uradio, on je priznao tu ravnopravnost. Vi ste govorili i ranije i verovatno stojite i sada iza toga da kažete da je Dayton zapravo istorijska tekovina na kojoj stoji Republika Srpska. Jeste istorijska tekovina. Koliko god mu danas nalazili mana ili gledamo kako se od njega odustaje pod pritiskom velikih sila, taj osnovni kostur i dalje stoji. Vi i dalje ne možete preglasati Republiku Srpsku u parlamentarnoj skupštini i na drugim mestima i Republika Srpska ima svoje državotvorne elemente koji su je očuvali ovih 30 godina. To je istorijska tekovina, jer Srbi su izgubili preko 30.000 života u ratu u Bosni. I ti životi i te žrtve su temelj i očuvanje Daytona je naš istorijski interes. Evo sad iza vas gledam upravo te snimke. Ovo su scene iz Pariza, ceo svet je došao tu. Mislim iskreno da Srbija kreće novim putem, jer novac koji smo dobili od prodaje Telekoma je bio veliki za to vreme. Počeo od Avramovićev dinar, počeo da se živi normalno. Čak i ova prva pumpa koja je otvorena pored Kata, Daytonka su je zvali, jer dotle smo kupovali benzin u kanticama, u flašama, plaćamo kisela vode. Sad je ponovo strah da se to ne vrati u ovoj situaciji. Neće se vratiti, ne brini. Ali to je kratko trajalo. Zašto je posle godinu, dve došlo do pobune OVK? Iako je Kosovo relativno mirno bilo dok su trajali ratovi u Bosni i u Hrvatskoj. Znači, radi se o strategijskom planu kontrole Balkana. Kosovo je... Ostavljeno za kraj. Tačno. Znači, a iako je počelo sve na Kosovu... Mi smo se bojali da će rat na prostoru Jugoslavije početi s Kosova. I za taj rat su postojali svi uslovi. Znači, bio je Rugovina, vlada u egzilu u Nemačkoj, u Erbukoši i ostalo. Imalo je ministarstvo vojske, policije, sve su ti ljudi ovde špartali po Kosovu. Mi smo ih nekoliko puta hapsili. Ali šta se pokazalo ovo posle Daytona? Mi smo uzeli dva prioriteta. Jedan je žestoki rad na sprovođenju Daytona. Ja sam bio nosilac te operative, ubio sam kilometražu, što kažu, jureći, pokušavajući, i sa Srbima često... Često to se zvalo implementacija Daytonskog. Znači, Srbi niti su preduzeli neko terorističko delo, niti su učinili nešto, pokazali se kao ozbiljan narod. Milošević je u Daytonu, to što nigde ne piše, garantovao da Srbi neće napasti međunarodne snage koje dođu u Bosnu. I mi smo ga pitali kad se vratio, dobro, predsjedniče, kako da garantujemo da niko neće? A on kaže, zašto im onda mi trebamo ako ne garantujemo? Mi moramo da preuzmemo odgovornost garancije. Čak i Ratko Mladić učestvovao u implementaciji Daytona. Apsolutno. Jer posle početnih konfuzija videlo se koliko je Dayton značajan. Ali ovo da kažem, ovo što sad ti kažeš posle toga, mi smo krenuli jedno prema sprovođenju, a drugo je bila takozvana kritska inicijativa, kritska konferencija. Pozvali smo, Grci su nam pomogli, pozvali smo sve balkanske zemlje, samo ne velike sile. Bez Amerikanaca, Rusa. Bez velikih sila. Svi su došli na Krit. Svi su bili oduševljeni onom starom parolom Balkan balkanskim narodima. Milošević je to rekao. Sve je to... Fatos Nano, premijer Albanije, prvi put rekao da je Kosovo unutrašnjo pitanje Srbije. Jeste.
I napravili smo ne samo ovako političku manifestaciju, nego smo napravili sporazume o raznim razvojnim šansama, telekomunikacije, saobraćaj, energetika i To je tako dalje. pre Otvorenog Balkana, pre Tako je, svega. tako, ideja je bazno ista, Da. znači samo se razlikuju detalji. I izgledalo je da, znači, jer mi znajući da nam preti rat na Kosovu, hteli smo da s provođenjem Dejtona stavimo tačku na rat na Balkanu. Međutim, ispostavilo Ali se, izgleda da je to najopasnija ideja. to je vrlo opasno. Balkan, balkanski narod, za to se gubi glava. Kaže da se I nikada posle nije tog pokazalo. Miloševićevog govora odmah je počela pobuna OVK. Znači, šta se događalo? Pošto su oni kontrolisali da rat ne počne sa Kosova. Zašto? Da rat počne iz Slovenije, da se mi branimo od Slovenije unazad, a da nam stalno s leđa čeka rat na Kosovu. I da stalno budemo rastegnuti. Često se govorilo o Milošević napred-nazad, ne da vam Bog da budete u toj situaciji. Svesni toga, mi smo počeli sporazume sa Rugovom. Čuveni potpis Milošević-Rugova na dokumentu o obrazovanju. Ta ideja je dobila podršku, ovde Christopher Hill bio šatel diplomatija za sprovođenje, Vatikan je bio posrednik. I to Sveti Eugidio. Sveti Eugidio, da bome. I to je izgledalo kao jedan ozbiljan put prema miru. Nismo mi imali iluzije da je to kraj krize na Kosovu, ali da se to sprovelo, rata ne bi bilo 99. Sigurno. Ne znam da Ni bi bilo bombardovanja, kasnije. ni- Ni bombardovanja. Jer pretila je, da tako kažem, ironično, pretila opasnost da izbije mir. Ali Da, što ovde je se ne uvek. prašta mir. Ja. Evo, I- recimo, Milošević je u Hagu optuživan da je zločinac i celo rukovodstvo državno, generali, a Srbija je zemlja koja je prihvatila svaki mirovni sporazum. Čak je bila spremna da uvede sankcije prema braći preko Drine kad su u Atini odbili da potpišu sporazum. Da Palama na onoj skupštini. Da, posebno Palama. Pa, vidi, mi smo znali da vreme ne radi za nas. Mi smo pod sankcijama. Naša početna prednost u vojnim i drugim, što kažu, argumentima sile, vremenom pada, a Hrvatsku i Bosnu naoružava Nemačka, NATO i stoji iza njih. To je kao ova Ukrajina što se naoružava. Naravno, što- naša početna prednost pada, njihova snaga raste. Pošto sam ja bio zadužen za bilanse, hrana, municija, gorivo, ja sam direktan svedok kako mi dolazimo u poziciju koja neće biti dobra na duži rok. S jedne strane. I s druge strane, rat muslimana i Hrvata u Bosni je bio najbolji moment da mi budemo mirotvorci. Oni su žestoko u sukobu i ne samo što su oni u sukobu, nego mi smo govorili na tom skupu na Palama 93. kad se nismo razumeli sa braćom, da je samo pitanje momenta kad će gazda udariti u 100 i kad će Hrvate i muslimane postrojiti u jednu vojsku. Onda će biti 2:1 i onda će se stvoriti vojnički uslovi koji će kasnije omogućiti Oluju. Zato što cela ta politika i velika demokratija u ratovima ima prvo hladnu, ledenu i surovu vojnu analizu. Ona pokazuje odnos snaga i ishode koji mogu I slediti. prethodno već dolazi sa definisanim Tako nekim je. odlukama. A gospodine Šenoviću, često govori se i od Dejtona i o nekim drugim ponudama koje su Srbiji bile, da kažemo, ponuđene, da svaka promena, svaka dopuna, sve ono što je traženo da se izmeni, zapravo se pokazalo kao loši od onih prvih ponuda koje su bile. I jesmo li mi imali mi bolje tu- ponude da. koje smo odbili? Ne. Znači, mi smo imali predloge koji su bili evropskog porekla. Stoltenberg, Owen, Carrington i Pa tako govori se to. ovaj Kutiljerov plan koji su odbili. Kutiljerov plan je bio najbolja ponuda. Eto. Svi su je prihvatili. I to je možda čak i od Dejtona bolje. Jeste. A šta se desilo? A bez rata. Razlikovao se za ceo rat. Samo. Razlikovao se za ceo rat. Ali muslimanska strana je dobila instrukciju Da odbije. da odbije. Ili, kad smo mi napravili sporazume sa Rugovom i kad smo došli do nacrta statuta pokrajine Kosovo, koji daje apsolutnu autonomiju, veliku autonomiju, znači kako nikad do sad nije bila, ali nesporno ima suverenitet Srbije nad Kosovom,
Onda Christopher Hill nije kao Warren Zimmerman rekao odbite, nego je sa Holbrookom seo u onom selu Junik sa suprotnom stranom, sa OVK-om, i Albancima su stavili do znanja da Rugova nije pregovarač. Od sutra Rugova nije pregovarač, nego je OVK. I oni su OVK, ima 7 dana posle tog sastanka na Juniku, BBC ima znaš onu seriju Pad Miloševića, ili BBC-u, ima u kameru, govori Holbrook, koji je rekao da je on OVK-u rekao da će Amerika tako pritisnuti Miloševića da se promeni ustav da OVK za 3 godine dobije nezavisno Kosovo. Znači, to je posle i u Rambujevu bilo... A ne Rugova. I od tada na ovamo nema... Oni više nisu teroristi, nisu narkodileri, nego borci za slobodu. Kao ovaj iz Sirije sada, jel? Da, evo vidite koga prima i ovalno kabinetu. To je potpuno isti metod, znači u interesu ga prekrečiš žuto, crveno, kako god treba i sedneš sa njim za stol. Znači, ili, ne znam, ajde tači od onoga što je bio, evo ga sad u Hagu. Evo, jesi gledao kako ga brane Christopher Hill, Wesley Clark, James Rubin, gdje govore da on nije bio komandant, nego neki komesar, da više on bio profesor istorije. Da, bio akademac, znači malte ne. Ali ja sam podsjetio, neko me pitao ovih dana, kad je Clark rekao da on ne zna da je to bilo napada na srpske civile i tako to. Tada je postojala američka kosovska diplomatska misija u Prištini. Tada je postojao OEPS, Voker i sve to živo. Svi oni su dobijali dnevne izveštaje, bili na terenu, videli i kad se sudilo nama, nisu ništa videli, a kad se sudilo Tačiju, sad ne ova posljedna trojica, oni su svedočili o zločinima koje je Tači uradio. Od 40 logora, 98. ne u ratu, nego 98. to je razlog zašto smo mi ušli u sukob sa njima. A sad Hill, Clark i ostalo, da li oni lažu? Pa ne tako, to je naivna termin. Oni kažu bilo je zločina, ali on nije kriv. Oni sprovode politiku i projekat koji su započeli. To je američki projekat. Ali kad je Tači pošao u Hag, on je rekao na aerodromu, ne zaboravite, mi u ovoj akciji nismo bili sami. On je praktično i žrtvan, jer je on bio spreman na kompromis sa Srbijom, na neku podelu Kosova. Čekao ih je Trump i njega i predsjednika Vučića u Beloj kući i upravo snage koje su bile protiv toga su podigle optužnice protiv njega i sve puklo. Da, znači, kad kažu ovde kod nas politika Amerike, da pa misle svi znaju, u stvari Amerika je mnogo velika. Američkih politika ima mnogo. I menja se. Menja se. I dominacija jedne strukture nad drugom dovodi do promene politike nad prošlom i tako dalje. Nego, ja bih kratko se vratio na Dayton i da kažem jedan aspekt koji se malo govori, to je vojni aspekt Daytona. Vojni aspekt pred Dayton. Znači, već 94. Početak 95. uvedena je takozvana odlukom Savjeta bezbednosti zona zabrane leta iznad Bosne. I to ovako na prvi pogled izgledalo kao, čuj, to ništa ne znači, avijacija Vojske Republike Srpske ima 5-6 aviona, imaju tu neke helikoptere, šta uopšte to znači? To je značilo kontrolu vazdušnog prostora. Od prvo kontrole prešlo je na borbenu aktivnost. Oni su pokazali da kad je Mladić jedan put podigao 4 aviona, oni su istog momenta oborili 3. Kad su hteli i time su demonstrirali da je to borbeno dežurstvo, kad su hteli da pokažu da se to odnosi na kopnene ciljeve, onda su bombardovali neke magacine Republike Srpske, ne toliko da nastanu veliku štetu. Da, u poslije Markava je bilo ozbiljno bombardovanje. Naravno, nego da pokažu da su oni vazdušna kontrola nad Bosnom. To je srpske snage dovelo do toga da su... Evo, mi smo na ovom skupu pre neki dan, ovdje u Sava centru, prvi put čuli Gorana Milinovića, šefa kabineta Slobodana Miloševića. On je imao i
problema, uhapšen je u jednom času da je zakopao tajne dokumente, da je on vodio pribeleške sa svih tih sastanaka. Haški tribunal se interesovao, međutim, ništa od toga nije istina, ali njegovo svedočenje je bilo dragoceno i mi smo ga čuli prvi put. Možemo da čujemo i sada pa da komentarišemo. Predsjednik Milošević pak je imao legitimne i nepobitne ciljeve koje želimo da postignemo, ali i linije koje ne mogu da se pređu. Obrazlagao je strpljivo i precizno argumente koje sagovornici nisu mogli da dovedu u pitanje, kao što nisu mogli da dovedu u pitanje ni njegovu ličnu rešenost da se u Dejtonu zaključi mir. Iako smo znali da je i američkoj administraciji stalo da mirovni sporazum u Dejtonu bude zaključen, jer je to trebalo da bude najkrupniji spoljno-politički uspeh administracije pred izbore u 1996. godini, koje je ona svakako nastojala ponovo da dobije, ipak su političke okolnosti unutar zapadne elite karakterisale razlike i podele. Tu naročito mora da se uzme u obzir delovanje podržavalaca bošnjačke strane kako u Americi, tako i šire u svetu. Efekti tog uticaja bili su dobro poznati i njihovo uvažavanje od strane posrednika u pregovorima podupiralo je neprekidno nove zahteve koji su ispostavljani našoj delegaciji. U najtežem segmentu pregovora, pitanju teritorijalnog razgraničenja, danima nije dolazilo do napretka. S druge strane, tekstovi sporazuma i aneksa beležili su postepen napredak u usaglašavanju rešenja. Pošto je bošnjačka strana odbijala svaki novi predlog koji se ticao otvorenog teritorijalnog pitanja, pred kraj treće nedelje došlo se, nažalost, do zaključka da pregovori nisu uspeli, uprkos ozbiljnim ustupcima koje je naša strana učinila, pažljivo sagledavajući sve što u konačnom ishodu mora da osigura srpski nacionalni interes na ovom osetljivom pitanju. I najzad, poslednje noći, negde oko 2 sata posle ponoći, članovi američkog tima došli su neočekivano u naš paviljon. Preneli su predsjedniku Miloševiću poruku da Alija Izetbegović i bošnjačka delegacija neće pristupiti mirovnom sporazumu i da su pregovori definitivno propali. Predsjednik im je odgovorio da će razmisliti šta bi još mogao da učini i da će izjutra ponovo sresti američki tim. Nakon ovog iznenadnog susreta, predsjednik me je zadužio da odmah pokušam da zakažem sastanak sa šefom hrvatske delegacije Franjom Tuđmanom u 6 sati izjutra, a posle toga u 7 sati sa državnim sekretarom Vorenom Kristoferom. Na sastanku sa Franjom Tuđmanom predsjednik Milošević mu je predložio da njih dvojica potpišu predloženi sporazum nezavisno od volje Alije Izetbegovića, čije mesto za stolom, ako on tako želi, može da ostane i upražnjeno. Šef hrvatske delegacije Franjo Tuđman složio se sa ovim predlogom. Odmah potom usledio je odlazak predsjednika Miloševića kod državnog sekretara Vorena Kristofera. U ovom razgovoru predsjednik Milošević učinio je još jedan konačan korak ka miru, čime su sva ključna pitanja koja su se ticala razgraničenja entiteta, pitanja vezana za Sarajevo, distrikt Brčko, koridore kod ovog grada i grada Goražda, kao i za teritorijalnu proporciju 49% teritorije Republici Srpskoj, a 51% Federaciji, bila su okončana. Državni sekretar Voren Kristofer primio je sa velikim odobravanjem ove informacije, svestan da ne postoji više ni jedan razlog za dodatnu toleranciju kojom bi se bošnjačkoj strani pružila šansa za odlaganje odluke da se zaključi mir. Ubrzo nakon toga, predsjednik Milošević je obavešten da je mirovni sporazum postignut i da će ga i bošnjačka strana na čelu sa Alijom Izetbegovićem potpisati. Posle nekoliko sati održana je svečanost na kojoj je mirovni sporazum parafiran i potpisan od sve 3 strane,
uz informaciju da će svečano potpisivanje opšteg okvirnog sporazuma za mir biti organizovano u Parizu, u Jelisejskoj palati 14. decembra 1995. uz učešće šefova država ili vlada Francuske, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Nemačke, Ruske Federacije i Evropske unije. Bosna i Hercegovina, koju tvore dva priznata entiteta, Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine, ovim sporazumom ustavno i upravno je uređena u skladu sa definisanim nadležnostima, a Savezna Republika Jugoslavija i Dejtonska Bosna i Hercegovina pristupile su međusobnom priznanju. Iskoristio bih ovu priliku da naglasim da je Dejtonski sporazum najveća politička tekovina predsjednika Slobodana Miloševića, jer je on, zahvaljujući svojoj hrabrosti i vizionarstvu, pružio presudan doprinos njegovom postizanju. Iako su članovi delegacije iz Republike Srpske izrazili protivljenje u momentu donošenja odluke, vreme je potvrdilo da je od postizanja mirovnog sporazuma do danas na tlu Bosne i Hercegovine, koje je bilo zahvaćeno katastrofalnim građanskim ratom, 30 godina očuvan mir. U pismu koje je državni sekretar Voren Kristofer uputio predsjedniku Miloševiću nakon Dejtona, uz izraze zahvalnosti za lični doprinos koji je predsjednik Milošević pružio, Voren Kristofer je istakao i njegovu ulogu koju je odigrao u Dejtonskom mirovnom procesu, uz očekivanje da će sporazum biti uspešno implementiran. Uprkos opstrukcijama i pokušajima da se dvoentitetsko ustavno ustrojstvo u Bosni i Hercegovini dovede u pitanje tokom proteklih 30 godina, a pogotovo da se ugrozi samostalnost srpskog naroda u uređivanju njegovog unutrašnjeg političkog života, Republika Srpska je ne samo opstala, već se i razvila kao temeljna tvorevina u kojoj Srbi, kao i svi građani, slobodno i u miru žive i rade, ostvarujući ravnopravan položaj kojim se čuvaju njihovi nacionalni interesi i njihov nacionalni identitet. Posle svečanog potpisivanja mirovnog ugovora u Parizu 14. decembra Saveznoj Republici Jugoslaviji su ukinute sankcije, čime je naša zemlja krenula putem sveukupnog napretka koji nam je bio neophodan. Pritisci na Srbiju i srpski narod u različitim oblicima, međutim, nikada nisu prestali. Da. Evo, čuli smo ove, da kažemo, izjave i pričat će se o Dejtonu još mnogo. A želim da vas pitam samo, pošto eto, mi, bar i ja i moje generacije i neke nove generacije koje sada dolaze, dobro, Marić je bio svedok svih istorijskih događaja koje su od postanka Srbije. Iako je mlada generacija. Iako je mlada generacija. Ja sedio pored kneza Lazara na Kosovskoj večeri. On mi je dao odgovor. Želim od vas da čujem. I vi ste bili suštinski učesnik direktnog jednog istorijskog događaja kao što je bilo potpisivanje Dejtonskog sporazuma. Da li se ti istorijski trenuci mogu prepoznati? Jer danas i da li se ponavljaju? I danas nisu ratovi samo kao što su nekada bili bukvalno fizički ratovi. Danas je rat i rečima i medijski hibridni i svaki drugačiji od onih koji su klasični ratovi na koji su tada bili pa su se tada dešavali ti istorijski događaji. Znate, da vam pomognem, ratovi su uvek svim sredstvima, samo vreme i tehnologija pokazuje koja će konkretno biti. Koje su oružje u pitanju. A sve se koristi što može. Možda smo i sad do rata, ali ne vidimo. Naravno, rat je u Evropi. Apsolutno. I mi imamo posljedice, ovo što se bavimo nisom. Pa to zato što nas hvata talas rata, odjek. I tada, znate šta iskustvo govori, rat kao jedna velika pojava ima svoj vrhunac. Dođe u svoj klimaks. I kad mora da se završi. Znači, 4 godine, to liči na te periode, 4-5 godina, su manje više svi veliki ratovi trajali, osim, ne znam, Afganistana ili tako nešto koje je trajao 20 godina, koje je potpuno drugačiji rat. Ali već je postalo jasno svima koji su do tada pregovarali da će 3 naroda u Bosni morati da dođu do ravnopravnosti, da se odreknu muslimani dominacije nad Bosnom, Srbi željom za nezavisnom Republikom Srpskom. I da taj kompromis mora da se postigne i da se zasniva
na tome da tragovi iz Drugog svjetskog rata i iz ovog rata budu potisnuti ravnopravnošću koliko god se to ne voli i koliko god jedna, druga i treća strana smatra da je izgubila pa to ne voli, ali mora da prihvati. Napravljena je ono što je još Miloševićeva uloga u Dejtonu, što je on razumeo šta Amerikanci hoće sa ovom komplikovanom konstrukcijom Bosne i Hercegovine. Pazite, ona ima 13-14 vlada, ima 10 kantona u federaciji. Svi kantoni imaju svoje vlade i konsenzus hrvatsko-muslimanski. 10 puta. Pa 11. put vlada federacije. Opet konsenzus muslimansko-hrvatski. Pa 12. put da se sretnu sa Srbima na nivou predsjedništva, gde se na 13. mestu odluče opet konsenzusom. Zašto je ta komplikovana struktura? Da ne bi niko iskočio i napravio ili donao jednostranu odluku koja će nas ponovo vratiti u krizu, nego da se ta ravnopravnost očuva. I ono što je čak evo u sinoćnoj emisiji Alija Izetbegović, ja često to govorim, a on je to sinoć rekao, kako su ga pozvali u Tursku, da u Turskoj prihvati da treba da ostane Republika Srpska. Da ga natera Amerikanac pred turskim predsjednikom Demirelom. Zašto, kao to je nama veliki utisak, zašto su Amerikanci zapeli da nam naprave utisak? Oni su sprečili, da sad ja ovako to otvoreno kažem, sprečili da nastane jezgro islamske države na Balkanu. I kao što Srbi i Hrvate zadržali. Da su tri entiteta. Mi, jeli Titova deca, jeli stari komunisti, bi se predložili nešto tri. 3 naroda, 3 pokrajine, 3 republike, 3. Amerikanci su predložili 2, od kojih se 2 naroda nalaze u jednoj. Oni su na taj način sprečili da nastane ovo što Hrvati traže treći entitet. Nikad ga neće dobiti jer onda nastaje i bošnjački entitet. A Amerikanac to nije hteo od početka. Gospodin Šainović, vratili smo se ponovo na Dejton i na kraju i Dodik shvatio da je to jedini način za očuvanje Republike Srpske. Znači, koliko god da je komplikovan, mora se sprovediti. 30 godina Dejtona, vratili smo se sada malo u tu prošlost, u tu istoriju i ono što da živimo danas, a u nastavku sad programa, hajde malo guramo Srbiju u budućnost. Može? Idemo na Expo. Hvala vam najlepše. Hvala i vama.